Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je danas u Banja Luci da su očekivanja Srpske da bi se izborom Donalda Trumpa za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država mogao značajno promijeniti odnos ove zemlje prema srpskom narodu. Višković je danas u Banja Luci razgovarao s izvršnim direktorom konsultantske kuće Savjet za nacionalnu politiku Robertom McEwenom, koji se interesovao za situaciju u BiH, nepravedne sankcije koje su uvedene zvaničnicima Srpske, aktivnosti ambasade Sjedinjenih Američkih Država u BiH, ali i o rezoluciji o Srebrenici koju bi trebalo da razmatra Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Sa McEwenom imamo dobru saradnju. Radit ćemo na tome da kongresmeni iz Sjedinjenih Američkih Država posjete Republiku Srpsku da bi mogli da imaju pravu sliku situacije u BiH, rekao je novinarima Višković nakon sastanka sa McEwenom. McEwen je istakao da mu je bila čast razgovarati sa premijerom Republike Srpske. Bila mi je čast što sam u američkom kongresu predstavljao državu Ohio, tako da sam u tom kapacitetu mogao da podržavam i srpsku zajednicu, rekao je McEwen. On smatra da dolaze bolji dani kad je riječ o odnosima Sjedinjenih Američkih Država i Republike Srpske, a posebno kad je riječ o ekonomiji.